Početkom naredne godine 14 izbegličkih porodica uselit će se u zgradu koja se za njih gradi u vrbaskom naselju Vinogradi u ulici Josipa Pančića. U pitanju je višeporodični stambeni objekat i projekat koji se realizuje u okviru regionalnog stambenog programa. U okviru regionalnog stambenog programa opština Vrbas uspela je da obezbedi sredstva za izgradnju nove zgrade u našoj opštini. Reč je o izgradnji 14 novih stanova za izbegličke porodice. Donator je Evropska unija. Opština obezbedila komunalnu infrastrukturno opremljen plac. Ovaj projekat je od izuzetnog značaja za našu opštinu. Pored najvećeg benefita koje će imati ove porodice, opština će trošiti sredstva za oblast socijalne zaštite od kupovine, odnosno od otkupa ovih stanova. Negde za krajnji cilj imamo i urbanistički uređen deo grada, a to je naselje Vinogradi. Programom u Republici Srbiji rukovodi Komesarijat za izbeglice i migracije preko jedinica za upravljanje projektima u javnom sektoru. Zgrada u Vrbasu imaće prizemlje i dva sprata, ukupne površine 1100 metara kvadratnih, a smeštena je na lokaciji nedaleko od Vrbaske opšte bolnice, na prostoru gde već je izgrađeno nekoliko stambenih jedinica i useljeno više porodica, koje su tokom ratnih 90. godina našle svoje utočište u opštini Vrbas.